Kina je testirala nove svemirske sposobnosti sa hipersoničnom raketom u orbiti, objavio je Financial Times, pozivajući se na nekoliko neimenovanih izvora. Britanski list navodi da ova proba predstavlja dokaz napretka Kine u toj oblasti, da je to iznenadilo američke obaveštene službe. Peking je, kako izveštava list, u avgustu lansirao raketu sa nuklearnim kapacitetom koji je u niskoj orbiti napravila krug oko Zemlje pre nego što su spustili ka svom cilju. Prema tri izvora, raketa je navodno promašila cilj za više od 32 km. Druga dva izvora su navela da je test pokazao da je Kina načinila izuzetan napredak po pitanju hipersoničnog oružja koji je mnogo napredniji nego što su Amerikanci mislili. Pod parolom Američkog ministarstva odbrane John Kirby nije želeo da komentariše ove navode, ali je dodao: "Jasno smo izrazili zabrinutost zbog vojnih sposobnosti koje Kina nastavlja da razvija, a koja samo povećavaju tenzije u regionu i šire." Britanski list napominje da pored Pekinga i Rusija i Amerika rade na hipersoničnoj tehnologiji i da je Rusija u julu testirala jednu raketu, dok Sjedinjene Američke Države nameravaju da sa njima opreme sve razarače mornarice.